Stvar, radi se na rekonstrukciji vodovodne mreže. Očekujete, odnosno kada očekujete neke konkretnije rezultate? Javnost najviše negoduje zbog redukcija vode. I ja lično, dakle, mislim da je to problem broj 1. Googlam stalno i svi koji mogu pogledati na internetu informacije vidjet će da je zadnjih 10-ak godina stanje sa redukcijama vode jako teško. Da smo prošle godine imali dnevne redukcije vode, što ove godine nije bio slučaj. Dakle, naravno u korist su nam išli ovi klimatski uslovi. Djelimično sam zadovoljan kako se odvijaju aktivnosti u samom vodovodu. Ovaj dio rekonstrukcije na obali ide dosta dobro i tamo ćemo sigurno imati jedan dobar rezultat u smislu ušteda. Sa menadžmentom smo otkrili veliki broj nepravilnosti u samom preduzeću, veliki broj neodgovornih šefova na odgovornim pozicijama koji direktno nanose štetu ovom sistemu i ne rade svoj posao savjesno. Tražili smo od menadžmenta vodovoda i mislim da su oni to uradili, smjenu rukovodlaca u određenim segmentima ili sektorima funkcionisanja vodovoda. To u vodovodu može i mora puno bolje. Tamo radi veliki broj poštenih, časnih ljudi, ali ima jedna grupica onih koji su dugo zloupotrebljavali ovaj sistem i uz politiku koja je zapostavila, činjenica je, ovu cjelokupnu vodovodnu mrežu bez investicije smo i jedne marke u tu mrežu već punih 16 godina. Mi očekujemo, kao što smo i najavili, do kraja mandata ove vlade potpuno stabilizaciju. Imamo dovoljne količine vode. Počinjemo sad sa detekcijom ovom najavljenom. Dakle, izdvojili smo 2 miliona za detekciju, izdvojili smo skoro 5 miliona za rekonstrukciju. To su prvi mali koraci. Imali smo sastanak s EBRD-om prošle sedmice. Potvrdili smo dogovor od 60 miliona konvertibilnih maraka za rekonstrukciju cijele mreže i mislim da zajedno sa frontom protiv nelegalnih potrošača to već u narednoj godini značajno stabilizira, a do kraja mandata ove vlade sigurno rješava problem vodosnabdijevanja.